Uz prisustvo zvanica iz javnog, privrednog i kulturnog života opštine, danas je u Tesliću na tradicionalan način obilježena krsna slava ove lokalne zajednice, Sabor Svetog Arhangela Gavrila. Tim povodom svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Presvete Trojice, a potom i slavski obred, služio je episkop Zvoničko-Tuzlanski Fotije u sasluženje sveštenika parohija Tesličkih. Bilo je puno ljudi u crkvi, hvala Bogu. A ovdje smo u opštini isto imali jedan svečani čin lomljena slavskog kolača i tu sa načelnikom i sa njegovim ljudima razgovarali o ovoj opštini, o budućnosti ove opštine, o poslovima koji se ovdje rade. Pripremio je nas za crkvu i veoma bitno da smo počeli da radimo na projektu Svetosavskog parohijskog doma koji će biti pored crkve. Dakle, želimo da ovaj grad ide napred, ja sam to u svojoj besedi rekao, da svi budemo zajedno naravno i da znamo da smo pravoslavni Srbi, da svoje praznike poštujemo, svoje tradiciju, svoje predanje, svoje običaje da čuvamo i sve to zajedno. Dakle, to je sve veoma bitno. Episkop Foti ovom prilikom uručio je načelniku Teslića Milanu Miličeviću Orden Svetog kralja Dragutina, prepodobnog Teoktista, za aktivno učešće u životu i radu crkve na prostoru opštine Teslić. Zaista smo ponosni na sve što smo mogli da predočimo i građanstvu i našem episkopu na što smo uradili u prošloj godini. Veliki projekti, važne stvari za bolji život i bolji izgled opštine Teslić i naravno uz obećanje da ćemo tim putem nastaviti i narednih godina. Meni je posebno zadovoljstvo i čast što sam imao priliku da mi episkop Fotije uruči orden kralja Dragutina i to je dakle velika čast, veliko zadovoljstvo i naravno velika obaveza da onim putem kojim sam do sada sa svojim saradnicima išao na dobrobit opštine Teslić nastavimo raditi i dalje. Čestitam svim pravoslavnim vjernicima koji živi na opštini Teslić današnju krsnu slavu. Dva dana ranije svečanom akademijom obilježen je i dan opštine Teslić 6. april, što je bila prilika da se pojedincima i kolektivima koji su se istakli na polju svog rada i djelovanja uruče opštinska priznanja i nagrade.